يا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله سبحانه وليم صلوات السلام donosim na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, časne ashabe, sve mu'mine do sudnjega dana. Progovorit ćemo uz Allahu tabaraka wa ta'ala pomoć večeras nešto o emanetu. Jer smo u vremenu u kojem se može upirati prstom u one koji su od emaneta. I danas je prelijepo čuti za nekoga kada se kaže on je povjerljiva osoba. To je jedna od najljepših osobina koja može da bude u jednom insanu. Da bude povjerljiv. El-Emin. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i počet ćemo sa ovim kuranskim ajetom, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Allah kaže, mi smo ponudili emanet da ponesu povjerenje, to jeste dini islam i sve ono što traži od nas Allah subhanahu wa ta'ala islamom, ponudili smo prije ljudi, nebesima, zemlji i brdima, najvećim stvorenjima, ono što je za nas pojmljivo i ono što mi vidimo, najveće Allahovo stvorenje je za nas nebo. Ono što mi vidimo je najveće nebo. Zatim ono što mi vidimo da je najveće Allahovo stvorenje nakon nebesa, jeste zemlja. A nakon zemlje najveće i najčvršće Allahovo stvorenje, jeste brdo. Allah je ponudio i nebesima, i zemlji, i brdima, emanetove vjere. فَأَبَيْنَ أَيَّحْمِلَّهَا Pa su odbile da ga ponesu, وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا Ustuknule. Jer su vidjele teret ovoga dina. Šta znači biti pravi mu'min? Onaj sa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljen. وَحَمَلَهَ الْإِنْسَانِ Odavde sve počinje. Ponio ga insan. Ti i ja. I svi potomci Ademovi su ponijeli izvorni islam, onaj fitret. Onda kada su rekli, pristajemo. Innahu kana zalumen jahula. Kaže Allah, zaista čovjek sebi veliku nepravdu čini i on ne zna šta radi. Neznalica je. Kada je ponio ovaj emanet, od koje su ostupili i nebesa, i zemlja, i brda. Čovjek je pristao ovdje svaki. Onoga trenutka kada je Allah subhanahu wa ta'ala čitao potomstvo, izveo iz kičme Adamove i ponudio mu da ponese ovaj emanet. Erestu bi rabbikum, kalu bela. Kaže Allah, i upitani su, jesam li ja vaš gospodar? A ovdje nije rečeno ilahikum, onaj koga vi obožavate. Erestu bi rabbikum, zar ja nisam vaš gospodar koji vas je stvorio? A gospodar je onaj koji naređuje i zabranjuje. Jer u Kur'anu,
kada dođe riječ rab, gospodar, nakon toga dolazi nagrada, nakon toga dolazi naredba i zabrana. I imam Muhammed ibn Abdul Wahhab to navodi u svojim knjigama. U šerhu od Kitabu Tauhid, da je pravo gospodara on da naređuje i zabranjuje. I onaj koji te stvorio, on s tobom upravlja. I on će ti reći ovako ćeš raditi, ovako nećeš. I neće biti pitan za ono što radi, a bit će upitani pred njim oni koji je stvorio. Allah je sve stvorio. Tako da nema niko opravdanja od ljudi, bili oni muslimani, ne bili muslimani, vjerovali ili ne vjerovali u Allaha, dali su zavjet Allahu u životu prije ovoga života i znaju da ih je Allah stvorio. Niko kogod vam tvrdi da je ovo sve slučajno, da su ljudi slučajno stvoreni, da je sve i zemlja i nebesa, ovaj sam sklad onako samo došao, niko ne vjeruje u to. Ali moraju da nađu u sebi opravdanja zbog toga što neće da priznaju Allaha za svoj gospodar. Kako će naći bandit opravdanja zato što pljačka? Reće nemam para, kriza, jarane udarilo na sve strane, moram, šta ću? Je li tako ili nije? Neće reći ja kradem zato što sam sila. Vi ste svi mali, ja sam sila i ja kradem od vas. Niko to neće reći. I Robin Hood kad je krao, govorio je uzimam od bogati, dajem siromašnima. Svako mora za ono što čini da donese nekakvo opravdanje, da bi opravdao ono na čemu je on. I za svaki grije. Mladić kada hoće da učini blud, neće reći, evo ja hoću da su, hoću ja, ne. On kaže, ne može se, šta ću, one su krive. Nisam ja kriv, one me zavedoše. Ne, on, nije one tebe ne zavedoše, nego ti puno gledaš. A sad ćemo vidjeti da i oko je manet, i ruka je manet, i jezik je manet, i nos je manet, i uši su je manet, i sve je manet. Nije to tvoje. To od gospodara svjetova koji ti ga je stvorio, nisi bio pitan ni o boji očiju, a kamo li o nečemu drugom. Jesi mogao da biraš boju očiju? Svoj lik, ko ti ga izabrao? Gospodar svjetova, dao ti je dvije ruke da halal opskrbu doneseš kući, a ne da robijaš i da ljude ubijaš na pravdi Boga. To je islam. I ove vrijednosti, zbog čega ne daju da se promovišu? Zbog čega se bore oni koji se bore protiv islamske vrijednosti? Zbog ovoga vraća. Jer ovo da dođe do ljudi, vrijednosti islama, da se poštuje u islamu, insan ima najuzvišenije mjesto. Oni nam pod plaštom slobode pobiše djecu, pobiše nam omladinu. Kako nam pobiše omladinu? Na onaj način da kada im otvore 24 sata diskoteke, da mogu da se opijaju i dozvoljavaju im da se drogiraju i kroz prste im gledaju i da razna alkoholna pića konzumiraju. Oni na taj način ubijaju našu omladinu. Jer svakodnevno čitamo u Crnoj hronici da je sa puta sletla dvojica, vraćala se iz diskoteke, trojica se ubila, četvrti ubio onoga zato što mu se zaljubio u djevojku i tako dalje. Ko to nama radi? Oni što su dozvolili te diskoteke. I onda kad kažu pa to je sloboda, to je prokleta sloboda koja oduzima dnevno sigurno stotine života širom svijeta. Islam daje slobodu. Omer radijallahu anhu je prije 14 vjekova rekao, poručio Egipćanima i svim onima koji srca imaju da čuju, kaže, kada ste ljude učinili robovima, a njihove majke su ih rodile slobodnim? Kada je sin od Amra ibn Asa Abdullah udario kopta kršćana nakon što ga je pretekao u naticanju konja i on ga je udario bičem i kaže, kako si sebi dozvolio da pretekneš u utrci, kako si sebi dozvolio da pretekneš utrci onoga čiji je otac vlada Egiptom. Znači od predsjednika države sina pretekao u utrci. Pa ga on udario bičom i znate šta se je desilo nakon toga. I takve vrijednosti, ove vrijednosti se ne mijenjaju iz vremena u vrijeme. Međutim, oni koji žele, ne žele hajr,
koji ne žele hajr ovom ummetu i omladini i cijelome svijetu i žele da se fesadi po zemlji kako bi on nakon toga opravdali svoje grijehe, ne dozvoljavaju i bore se svim sredstvima i imecima da vrijednosti islama dođu do ljudi. I onda kaže, neko upita se, pa zašto toliko brane islam? Zato što kad ljudi razume islam, kad shvate islam i razume ga ispravno i prihvate ga, neće oni moći više da iskorištavaju te ljude. Neće moći da iskorištavaju njihove kćeri. Neće više biti javnih kuća. Svaka djevojka će imati da živi normalan život. Da ne mora svoje tijelo prodavati za 10 i 20 maraka da bi danas sutra imala šta da jede i svoje roditelje nahranila. Znači, neće morati da prodaje sebe. Niće jedan mladić morati da pljačka tamo da bi imao komad ljeba. Ne opravdavamo ni lopove, ne opravdavamo ni one koji čine razne grijehe, ali u isto vrijeme smatramo krivcima one koji su dozvolili i pod plaštom, kažem, slobode, dozvolili njima te grijehe. I onda kada napadaju ženu muslimanku zato što je pokrivena, časna i živi da bi odgojila generaciju, voli svoju djecu i svoga muža i odana je samo svome mužu i pred njim skida hidžab i pred svojim mahremima, bližoj rodbini, onda to nazivaju nazadnošću, a zbog toga što stotine žena u Americi i na zapadu i u drugim zemljama biva pokušano da se siluje ili biva silovano, neke to prešute, sakrio, neke prijave policiji, to je sve sloboda. Tu nema problema. Nema problema kada se te djevojke nakon toga ostaju, kad te djevojke nakon toga ostaju u tolikom šoku, da ne mogu da nakon tog silovanja, tog čina gnusnog, ne mogu da nastavi normalno svoj život. Neki dođu do ludila, ali oni su napravili ludnicu za takve. Imaju ludnice za takve djevojke koje je pod plaštom slobode nadrogirani momci koji se nadrogiraju i napiju se alkohola u diskotekama, kad im se čefne, mogu da je uzmu u po bijela dana u auto, odvedu je i siluju je. To je normalno. A nije normalno kada mi kažemo da jedna djevojka može da se školuje, može da treba da bude pametna muslimanka, da bude od koristi ovome društvu, da bude dobra majka, supruga, čedna, plemenita, lijepa u svome hidžabu, da se čuvaju njene vrijednosti, da se drži do nje. Nema vjere koja je dala ženi kao što je islam dao. Dajte mi svijetu knjigu, čija su poglavlja čitava, nazvana njenim imenom. U Kur'anu to ima, u trećoj suri, koja se zove žene. A nema sure u Kur'anu da se zove ljudi. To je islam. Riječ emanet je potekao od riječi emene, što znači smirenje srca. Što u našem jeziku može značiti da kada pitaš za nekoga, mogu li ovom insanu povjerovati, ja ti kažem slobodno mu povjeru, pa ti se ono srce smiri. Kažeš, alhamdulillah, mogu mu pozajmiti pare, novac, mogu ga zaposliti kod sebe, mogu mu dati nešto da preda nekom je drugom, ja ti kažem slobodno povjerujem 100%. Pa onda u onom trenutku kad osjetiš onaj smiraj srca, to je emene. I odatle je došlo emanet. To jeste povjerenje. I srca plemena arapskih se smirila kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ušao na vrata harema Mekanskog, kada se dogovorili da onaj koji prvi uđe na harem Mekanski, da će on odlučiti problem koji je nastao i riješiti problem koji je nastao među plemenima. Onda kada su se posvađali ko će da postavi Hadžerul Esved na Kabu nakon što su ih sagradili. Pa su Kurejši rekli, mi ćemo da postavimo. Katafan je rekao, mi ćemo da postavimo. Svako pleme je htjelo da ima tu počast da oni postave Hadžerul Esved nakon što su se svi udružili da sagrade Kabu. Pa se nisu mogli dogovoriti, svako je htio da uzme to pravo, pa su rekli, mi ćemo se složiti svi
da onaj koji prvi uđe na harem, u harem na bab vrata harema, da će on presuditi među nama. Kada su vidjeli našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to se desilo prije objave, dok je mlad još bio mladić, rekli su el emin, el emin, povjerljivi, povjerljivi, svi su se obradovali. Znali su da će naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem presuditi onako kako je ispravno, i tako je bilo. Dao je svima da uzmu dio platna na kojem je bio Hadžul Esved, sva plemena su digla Hadžul Esved zajedno sa tim platnom, i onda je sallallahu alejhi ve sellem svojom mubareč rukom uzeo Hadžul Esved i postavio na ćošak Kabe. Tako da ova osobina je ključna i nužna osobina koja mora da prati svakog muslimana. Kako je lijepo da čujemo da je neko povjerljiv, pa makar i ne klanjao. Pa makar i nemao ništa od onog islamijeta praktičnog, kad čuješ, kažeš, a ovog ljudine, kaže, ja sam ga, onaj, nešto sam imao sa njim, nekakav posao, kaže, isplatio je do zadnjeg. I neće, veli, kaže, neću tuđi haka bi, kaže, glave platio. Kako je lijepo čuti za to, ha? I onda kažeš, samo da još proklanja, inšala, bit će pravi mu'min. Znači, da je ta osobina vrijedna i cijeni se i kod muslimana i kod nemuslimana. I Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, kada kaže, inna Allahe murukum, entu eddul emanati ila ehliha, Allah vas zadužuje da vratite emanete, povjerljive stvari, njihovim vlasnicima. I emanat su općeg smisla. Imamo emanet koji moramo dati Allahu. Koji je to emanet? Emanet vjere. Emanet namaza. Emanet posta, zekata, hađa, ispravnog vjerovanja. Imamo emanete u poslu. Imamo emanete kod samoga sebe. Da ti ne kroči noga haramom. Da ne ideš krivim putem. Da ideš ka džami. Da ideš ka skupovima gdje se Allah subhanahu wa ta'ala spominje i zikri. Da ideš da naučiš neki hajr, da nekome pomogneš, da svojoj majci odeš u prodavnicu, kupiš nešto, da baciš smeće kad ti majka kaže. To su te vrijednosti i to su ti koraci koji približavaju insana džennetu svakim korakom kada kroči. A da ne ide u diskoteku, da ne ide u kafanu, da ne ide na mjesto, pa makar to mjesto u osnovi čisto bilo. Ali tu ima prljavo društvo da ne ide na takva mjesta. Jer mjesto ko mjesto nije prljavo. Koga zaprljava? Insan ga zaprlja. Insan ga učini ružnim. Na jednom mjestu imamo džamiju. Zašto je to mjesto dobro? Zato što u toj džamiji dolaze ljudi koji Allah obožavaju. A zašto diskoteka ne valja? Nije zato što je diskoteka diskotekom i što je možda u toj mahali. Ne, nego zato što je ljudi isprljaju svojim ružnim postupcima, svojim nerazumskim skakanjem i mlačenjem glavom kao da razuma nemaju. Pa i životinje da ih vide i da razumeju, nasmijale bi se. A kamoli insan koji je zdrave i pameti. Emanet je majka lijepih čudi. Emanet je majka lijepih čudi. Puno lijepih čudi ima. Vrijednosti u islamu su mnoge. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Poslan sam da usavršim, da upotpunim lijepe čudi. I puno lijepih čudi. Da ugostiš gosta lijepo je. Da pomogneš starcu da pređe ulicu, lijepo je. Da dadneš siromahu dinar ako vidiš da nema, lijepo je. Ali je majka svega toga emanet. Zašto? Jer onaj koji ima emanet pri sebi, koji je povjerljiv, on će da bude pravi mu'min. On neće nikad pronevjeriti Allaha kad je u namaz pitanje. Neće nikad pronevjeriti ljude, jer ova vjera iz dva dijela, pravo Allaha subhanahu wa ta'ala i pravo ljudi, Boga mi, ako bilo koje od ova dva prava uzurpiraš, teško nam se na sudnjemu danu. Teško nam se. Jer teško se onome koji nema namaza. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pričao o namazu jedne prilike. Hadis je vjerodostojan i Ebu Sa'id al-Hudri ga prenosi. I kaže: "Men hafaza alejha kanat lahu nura." Ko bude čuvao svoj namaz, on će mu biti svjetlo na sudnjemu danu.
Imaće, kaže, dokaz. Imaće dokaz i to će mu biti spas. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nastavku, ko ne bude čuvao namaz, neće imati na sudnjemu danu svjetla. A mi znamo da će sudnji dan biti mrkli. Kako vi zavišate sudnji dan? Sve bijelo, sunce uprlo. Boga mi, bit će mrak. I o tome Allah subhanahu wa ta'ala govori da će samo vjernici imati lampu koja će svjetliti ispred njih i sa njihove desne strane. Munafici je neće imati. Nevjernici još prije toga. I neće moći da dođu do staze dženneta. I to je posebna tema za sebe. Na koji način će se vjernici spasti na sudnjemu danu? Neće biti lako. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko bude čuvao namaz, imaće svjetlo. Ko ne bude čuvao namaz, neće imati svjetlo. Šta još? Neće imati dokaz. Allah ga pita za nešto, nema dokaz, šta je radi. Neće možda progovori. I kaže, na sudnjemu će danu biti u društvu sa Karunom. Allah je Karuna prokleo i uzemlju ga zajedno sa njegovim nakitom i mnoštvom dragulja i zlata i ti dunjalučki dobara. Progutala ga zemlja. Biće na sudnjemu danu u društvu sa Karunom, Faraonom, Hamanom i Ubej ibn Halefom. Znate li ko je Ubej ibn Halef? Hajde, ko zna. Vrlo bitna ličnost. Veže se za bitku za Bedr. I direktno se veže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nešto se je krupno između njega, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i njega desilo. Na bitci na Bedru. Ubej ibn Halef je Kurejšija. Bio od mnogobožaca. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru u Medinu, Kurejšije su pokušale da ugase to svjetlo, nur islama u Medinu, pa nisu uspjeli na bitki na Bedru. I onda je Ubej ibn Halef se kleo, kaže, Boga mi, sam ću da srijedim Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Hranio je, kupio je konja i svakodnevno ga hranio u to vrijeme, braćo, u Mekki, žitaricama. Pogledajte, arapski poluotok prije 14 vijekova, bez prevoznih sredstava, bez aviona, bez puteva, pustinja. Svaki dan ga je spremao za bitku konačnu kada će ubiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kleo se i slao pisma poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nakon bitke na Bedru. I govorio, tako mi Boga, ja ću te Muhammeda ubiti. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzvratio na to pismo i rekao, ne. Kaže, ja ću tebe ubiti ako Allah da. I kada je bila bitka na Uhudu, Ubej ibn Halef je tražio našeg poslanika na tom istom konju. I govorio je glasno da ga čuju muslimani, kaže, la neđautu in neđaute ja Muhammed. Kaže, da Bog da ja propo ako se ti Muhammede danas spasiš. I ashabi su se prepali. Zato što je taj čovjek bio jedan od najpoznatijih po svojoj hrabrosti i po sposobnosti tjelesnoj. Slabo se ko smio sa njim upustiti da se bori. Sa Ubej ibn Halefom. Kažu ashabi, Allahu poslaniće, daj da se kutarišemo ovog čovjeka, spremi nas grupu, ićemo direktno na njega, ko strijela, i ubićemo ga. Kaže poslanik sa selem, ne, ostavite ga meni. Uzeo je kovu predjelog ashaba i kaže, ravija, nikada nisam spokojnijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, vidio tog trenutka. Tako je miran bio. Kaže, samo je ovako bacao kovu pre svoje ruci. Ubio ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i to je jedini čovjek pod nebeskim svodom koga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubio. I ovo preneste dalje, da naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio poslan kao milost svjetovima, a ne kao neki što ga predstavljaju da on na sve strane ubijaju, da je volio krv.
kao što žele da prenesu to orientalisti onima koji nemaju znanja o našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A to je jedini čovjek bio koji je pretjerao u svakome zlu i psovao i vrijeđao našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I pogledajte dalje što je bilo. Kada je se pročula vijest da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, i muslimani i mušrici su počeli da govore: ubijen je Muhammed, ubijen je Muhammed. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem probija saf mušrika, ulazi među njih i gleda u Ubej ibn Halefa i pogađa ga, zakači ga sa kupljem ovdje na vrat. Nije ga puno povrijedio. Kada je zadobio taj udarac, pao je sa tog konja. I pužeći je onda išao prema strani mušrika da pobjegne. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je ostavio. Nije išao za njim da ga ubije sa leđa. Kada je došao među mušrike, kaže: ubijem Muhammed, tako mi Boga, ubijem Muhammed. Kaže mu: šta ti, jesi normalan? Kaže: nemaš malo, samo okrznute. Kaže: si izgubio, kaže, srce ono junačko prijašnje. Šta ti je bilo, vjerom, šta si kukavica? Kaže: tako mi Allaha, da me je Muhammed tada pljunuo, kaže, odmah bi umro. Jer je znao kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zvratio na pismo: ja ću tebe inšallah ubiti. Znali su oni da on govori istinu. Jer nisu nikada okusili laž od našeg poslanika u svome životu. Nikada. Pitao je Harakl Ebu Sufjana: jeste li ga ikada ufatili u laži? Nikada. Pa ako nije lagao na ljude, kako će lagati na svog gospodara? I znali su to mušrici. Kaže Ubej ibn Halef: da me je pljuno, ubio mu. I kažu, prenosilo se kasnije, da je riko ko vo do Mekke dok nije preselio, dok nije umro od bola. Oni koji ne budu čuvali svoj namaz, bit će na sudnjemu danu u društvu tog pokvarenog insana kojeg je ubio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Ubej ibn Halefu, i Karunom, i Hamanom, i Faraonom. Tako da je namaz emanet, posti emanet, zekat, ako se ima dati, je emanet, nije tvoj imetak. Ono 2,5% tvog imetka što si sa znojem i krvlju zaradio, ono 2,5% nije tvoje. Nije tvoje ništa, ali ti ga je Allah dao emanetu da potrošiš na halal način. I zadužio te 2,5% da godišnje daješ od ukupne svote ono što ti ostane, a da ne trošiš. I prođe godina dana nakon toga da to daješ siromašnim muslimanima. Da ti ne zavide, pa to opet u tvoju korist. Jer ti kad dadneš 2,5% godišnjim muslimanima koji nemaju, onda će ti oni zavoliti. I to ulema spominje jedno od koristi zakijata koji se vraćaju bogatašima. Da ih siromasi zavole bola. Da ih ne pljačkaju. Da ih ne ubijaju, da ih ne mrze. Da jedan sklad koji treba da živi u jednom društvu postoji. Jer ti kad dadneš siromahu 2,5% svoga imetka, hvalit će te na sav glas. Neće biti protiv tebe. A Boga mi, kada uzmeš, onda ovi milioneri koji ne daju zekat, žale se, kaže, upljačkaše nas na sva vrata, zavide nam, ubiše nas, neće da rade. I kad rade za nas, oni siromasi, kaže, pokušavaju na svaki način da uzmu, pa makar ekster da staviju. Što će da ekster staviju? Zato što se osjeća mazlumom. Nije opravdano, ne treba da ga stavi. Međutim, da si mu dao zekat, Allaho robe, on bi živio ko paša, a i ti bi živio ko paša. To je islam. Imamo još vremena. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu obećava one koji poštuju, ispoštuju ono što su Allahu zavjet dali, a to je od emaneta, i ne prekidaju ugovor koji su potpisali sa Allahom subhanahu wa ta'ala kada su rekli, kada su ponijeli emanet na svojim plećima. Allah za njih je pripremio džennete. I onaj koji je od emaneta povjerljiv čovjek, treba isključivo da se nada Allahove nagrade. Allah kaže: džennatu adnin jedhulunaha wa man salaha min abaihim wa azvađihim wa zurijatihim. Oni koji budu izvršavali ono što su Allahu emanet dali, Allah im obećava džennete u koje će ući oni
njihovi očevi, njihove supruge i njihova rodbina. Allahu ekber. Znači, onaj koji je od povjerenja, od emaneta, neće samo on ući u džennet. Ući će i svako onaj koji je bio musliman. I njegov babo povuće za sobom i svoju ženu i svoju rodbinu. Samo zato što je on bio od emaneta, što je bio povjerljiv. A Boga mi onaj koji ne bude imao emaneta, koji ne bude povjerljiv, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za njega između ostalog u hadisu koji je vjerodostojan i poznat vrlo vama, kaže tri su alameta ili znaka za licemira, da je čovjek licemira. Između ostalog, wa ide tumine khan, a kada mu povjeriš nekakav emanet, on ga pronevjeri. Ne može mu'min biti mu'minom, vjernik vjernikom, a da pronevjeri emanet koji mu je dat. Zato što je atribut i glavna, jedna od glavnih osobina vjernika da bude povjerljiv. Da ono što mu se povjeri, da to odradi kako treba. Pa dobro, neko će reći, hajde fino, alhamdulillah, eto. Ja hoću da bude povjerljiv. Međutim, sve oko mene, klasične lopovi, klasični prevaranti, šta ću ja, kako ću ja ulogu igrati u tome svemu? Što sam ja bitan da ja kao jedinka budem povjerljiv, a sve oko mene govori suprotno tome? E, brate muslimano, kao što je nekada bilo čudom se čuditi, da bude neko nepovjerljiv, pa je se bilo čudom čudit da se počne priča da ima u tom i tom mjestu čovjek nepovjerljiv, tako treba sad da se počne pričati da ima u tom i tom mjestu neko povjerljiv. Pa kad si ti povjerljiv, kad sam ja povjerljiv, kad je naš prijatelj povjerljiv, pa to su već trojica. Znači, već na tri mjesta će se pričati da ima povjerljivih ljudi. Ispričat ću vam kratku priču i događaj koji se desio u Damasku davno. A vezano je za povjerenje. Jedan insan je krenuo na hadž. Allah mu je dao imetka i bojao se ako krene na hadž sa tolikim imetkom da će ga izgubiti. Jer nije bilo tada ni aviona ni autobusa. Nego su bile kamile, konji, magarci, kako je se bilo, na što, da sjede. I onda ako bi ponio tolike zlatnike sa sobom, možda bi neko ukrao, možda bi izgubio putu, prespao, ostao u pustinji i sve to otišlo u zaborav. Pa je odlučio da ostavi na pijaci koja se danas i tada se zvala Mithat Paša. To je ulica, jedna od ulica starog grada Damaska. Ako znate gdje je Emevijska džamija. Emevijska džamija je ovdje. Gledajući, okrećući prsa prema Emevijskoj džamiji i istočnim vratima Damaska gdje je bila munara, iza leđa nam dođe Hamidija, pijaca. Pored te pijace Hamidije, koja je duga oko kilometar i pol, ima druga pijaca, koja se zove Mithat Paša. I taj insan je uzeo 100 zlatnika i odnio na tu pijacu i kaže, razgledao sam kome da dadne. I gledao po licima ljudi. Kaže, ona mi kaže nekako vedar, fin, ono, ima čehru. Može se poznati na čehri. Kaže, oda ne odam, ide se. I priđem, assalamu alaikum, alaikum assalam. Kako su ljudima dobro? Kaže, ja idem na hađ, imam ovo zlatnika u kesu. Pa kaže, bil ti da ovo je ostavim kod tebe? Ti se služi ovim, obrči, znači ti su trgovac tu, na pijaci. Ti se kaj služi, kad ja dođem sa hađa, a hađ se tad nije obavio za 15 dana, ono avion, tamo obredi i ponovo avion, evo hađi je. Za 15 dana.
bilo je tu par mjeseci, iz Bosne se išlo pola godine u jednom pravcu, pola godine u drugom. Od tamo je bilo možda dva mjeseca u jednom pravcu, pa dva mjeseca u drugom, znači, mogu je dobro da obrne pare. Kaže, evo tebi ti rad svojim parama, kad ja dođem ne treba mi ništa drugo osim tih para, ne treba mi zarada. Kaže, hoću, što ne bi, što fali, baš fin, beskamatni kredit, ne traži sut, onaj novac, neki višak, zarada, procenat, ništa, super. Kaže, ostavi. Hajr. Kaže, prebroj, ali sve, evo ti, kaže, kesa, zlatnika, esalamu alaikum, ode nahađe. Da ti bude hajrli, vratite nam sa kobo, da živi zdravo, ti Allah u kabuli, hajr. Prošli su mjeseci, vratio se hađija kući, veli, ode sad na Mithat Paša pijacu, Damasku. Kaže, dobro, ti svoje pare. Međutim, prošli su mjeseci, on postari čovjek, pa malo zaboravio mjesto. Kome je sad dao sve dućan do dućana. Kako god pogleda, je li onaj, sam mu dao, pa nije onaj do njega, onaj kaj tamo, ajde. To je. Otišao kod njega, assalamu alaikum, alaikum salam. Kako su ljudi dobro, mašallah, hajde buram, evo, čaj. Kaže, on, sad ono se ispričali, evo ja bio na hađu, mašallah, mubareš da ti Allah u Kabuli, jes dobio za nas, jesam, nisam, hele mi nisam. Kad vali, eto, hajde, kaže, ja bi sad kući, da je možda samo na kesa. Kaže, koja kesa? Pa kaže, oni, zlatnik, što sam ti ostavio prije hađa. Nisi ti meni, kaj ništa ostavio? Hađi, odmah, mrak nauči, pa šta ćeš? Pa kaže, nisi ti meni ništa ostavio? Kako kaže, ja ti ostavio, tako i tako bilo, pošao na hađ, ovako, onako, hađi, ja već se ono, pa šta će, že neće, razumiješ, on jadnik ostavio tu emaneta radi povjerenja da ne bi izgubio na hađu. Došao s hađa, nema para, nisam ni pomirila iz Damaska. Jelim nisam. Kaže, ovaj čovjek, vjeruj mi, kaj nisi ti me ništa da... kaže, vidi ovog nepovjerenja, ako počeo buncat hađi ovu, sebi u njedra veliš, te sad. Kad onaj čovjek veli, ovako gleda u njega, joj, kaže, halali, pa jesi ti, kaže, onaj hađija, što si mi ostavio one pare, ono. Ma kaj je malo, kaže, imao naporan dan, zabunio se, kaže, koliko ono bilo, 100 zlatnika, to je to bilo, para. Jedan zlatnik, sada je oko 86 maraka, 84, jedan zlatnik, sad u ovo vrijeme, stotina, puna kesa. Pa kaže, veli onome šegrtu onda, hajdi izbroj iz kase, hađi, kaže, 100 zlatnika, veži mu finu kesu i dadi čovjeku. Kaj sam ti rekao, bolan da sam ti dao. Izbroj onaj sve, evo, kaže, hađi, 100 zlatnika. Hađija zavire, sve, 100 zlatnika, maša. Kad vidiš da je manet u pitanju, kaj. I hađija on ovako, potpazu ho, i krenu. Assalamu alaikum, alaikum selam, hađija opet dođi, izvini, kaže još jednom. Stvarno je, imao sam punu glavu, posla, nisam se sjetio. Ide hađija ono kroz pijacu dragom. Vidi on poznat mu dućan. Kaj, pa čekaj, kaj. Ovom sam čovjeku pozajmio. Tamo on, zlatnici pod pazuhom. Selam ali, alaikumu selam, rahmetullah, pa džesi hađija, džesi one pare ljudi, aj dajte odmah hađika. Pa kaj, pa ja te nisam mogu odmah poznat, kako me neviš poznat, ja tebe odmah poznam. Pa kaj, šta je svojih zlatnika? Vrat se odmah, kaj nazav. Pa šta je bilo? Pa kada je ošao jednom čovjeku drugom dućan, dao mi, kaže, ja vam rekao da sam mu pozajmio i on mi dao kada je sto zlata. Hajmo kada da vidimo šta je. Otišli kod onog insana što mu je dao pare izbrojio. Hadžija i onaj što je pravi vlasnik, što je bilo. Selam alejk, alejk selam. Pa ljudno kaže, što ti njemu dade ove zlatnike? Pa jesi ti, kaže, znao da mu nisi pozajmio? Kaže, jesam. Ali sam dao da se ne počelo pričati da je izgubljeno povjerenje među ljudima. Allahu ekber. Dao sam mu taj to 100 zlatnika, iako sam bio ubijeđen da mu nisam ja pozajmio. Čimo je hak kod Allaha.
Rekao, nisam ti pozajmio, zovi kadiju, zovi koga hoćeš. Nema kod mene para. I moj hak. Bil bio pitan, jel kriv? Nije kriv, tako mi je Allah. Ko je kriv? Hadžija kriv, zaboravio. Ali je dao 100 zlatnika i svog imetka. Allaha radi. Da se ne počne pričati po Damasku, eno nam Ithad paši, počeli da varaju. Pa ga je Allah uzdigao i vraćene mu pare. I spominjat će se sve dok se ova priča spominje. Koliko je vijekova prošlo, mi u Briječu spominjemo tog insana s Damaska. Ha. Pa Hadžija dobi svoje pare, za njega se proču. I Allah zna da mu je Allah beričeta kasnije. Ljudi kažu, ova nije samo da je povjerljiv, ova je povjerljiv na kvadrat, ono matematički. E tako, brate muslimano, kao što on je izdvojio svog imetka, da se ne počelo pričati da je nepovjerenje zavladalo među ljudima, ti počni činiti hajr i budi od povjerenja da se počne ponovo pričati, da ima povjerljivi ljudi. Da nije ovaj umet sav od šuhelača. Allahu i poslanici, alejhim salatu vesselam, svi su bili povjerljivi. To im je bila glavna osobina. Kada su pozivali svoje narode, govorili bi im između ostalog: Inni lekum rasulun amin. Ja sam vam zaista, o narode moj, povjerljivi poslanik. Znači, ono što vam ja govorim, klanjajte, Allaha obožavajte, nemojte nikoga drugog njemu smatrati ravnim. Ja vam to govorim zato što sam povjerljiv. Ne lažem vam, to sam od Allaha čuo i vama prenosim. Ali nije lahko biti povjerljiv. Nije lahko ni da se pročuje za tebe da si povjerljiv. Jusuf alejhi salatu vesselam je nakon koliko godina i patnji i iskušenja koje je prevalio preko svojih leđa, nakon koliko je prozvan kod onoga kralja, faraona, nakon koliko godina je prozvan povjerljivi. Inneke li jome ledejna mekinun emin. Nakon 20 godina zatvora, nepravedno. Nakon što je u bir, bunar, ne znam na bosanski. Nakon što je u bunar bačen prije toga, nakon što su ga braća njegova prodala za par dinara, pa postao rob, a sin Allahovog poslanika, i sam biva poslanikom kasnije, sve to preživljava. I iskušenja bluda, kada ga je pozvala upravnikova žena, pa odbi. Sve to nakon što je preživio, nakon toga su se svi ubijedili da je on povjerljiv. I kaže mu kralj tada, ti si danas, od danas, kod nas povjerljiv i neće se tvoja stolica više uzdrmati. Kogod dođe da kaže, pa nije Jusuf baš, ne znaš ti njegovu drugu stranu, ti ja ispričam napolje. Ali je Jusuf kroz dosta belaja prošao da dođe do te titule. Tako da, da bi čovjek bio prozvan povjerljivim, mora da se pokaže, da bude dobar u svim segmentima. Sada ćemo vidjeti u kojim segmentima treba da čovjek bude i mora da bude povjerljiv, da bi njegovo atribut, njegov sifat, osobina, stojala uz njega da je on povjerljiv. Prvi taj sifat i ono čega bi čovjek koji želi da bude povjerljiv morao da se drži, jeste da bude povjerljiv u ibadetu. Ka Allahu tebareke ve ta'ala. Dokaz tome je namaz, kao što smo rekli. Da onaj koji bude čuvao namaz, bit će mu to svjetlo. Imaće dokaz i bit će spašan sunnjemu danu. Ko ne bude klanjao i ne bude čuvao svoj namaz, neće imati svjetla. Neće imati pred Allahom dokaza i bit će u društvu sa Karunom, Hamanom, Faraonom i Ubej ibn Halefom. Tako da je ibadet emanet. Druga vrsta emaneta koju čovjek mora imati pri sebi jeste emanet u čuvanju svojih organa i dijelova tijela. Kao što smo u uvodu rekli. Da čuvaš svoje noge. Ne idu haram. Čuvaš svoje ruke.
da čuvaš svoj jezik, svoje uši, šta će slušati, jezik šta će pričati, oči šta će gledati. I srce, o čemu će razmišljati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Al-ajnu tazni, wal-qalbu tazni. Oči čine blud, a i srce čini blud. Oči čine blud, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pogledom. Čovjek kada gleda tuđu ženu, onu koja mu je haram, nije mu dozvoljena, on tada čini blud oko. I srce čini blud, a kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, وَزِنَ الْقَلْبِ اَتَّمَنِّي أَزِنَالُكْ Srca je žudnja za nečije. To jeste da čovjek kad legne ili kad sjedi pa razmišlja o nekoj koja mu nije dozvoljena. To je haram. Hoće ovako, hoće onako, ona sada je pored mene, ona da je sad sa mnom, nema toga. U tom trenutku tvoje srce čini blud. Allah da nas sačuva. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a nakon toga i oka i srca, sve to spolni organ ili potvrdi ili negira. Tako da je vrlo bitno i bit ćemo pitani i na sudnjemu danu će nam biti zabranjeno da mi govorimo sa jezikom. A Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je u Kur'anu došlo, da će priliku i našim kožama i rukama i čitavome tijelu da priča i da govori. Da je on je uradio to i to, tog dana. Uradio to. Pa ćeš onda ti odmuke reći, zašto proti mene svjedočite? Ha, tvoja ruka, ti upravljaš sa njom. Tvoj prijatelj pomaže ti da jedeš, da piješ, da hodiš, da kročiš, da se boriš. Kako sad protiv tebe? Protiv tebe. Zato što ovo u osnovi nije tvoje. Ovo je Allahovo, dato tebi u emanet i njemu će se vratiti. I zato će svjedočiti protiv tebe ako se ugriješio. Treća vrsta emaneta jeste emanet u međusobnim ljudskim odnosima. Sve što je vezano za mene i tebe. Pozajmio si pare, novac, trebaš nešto da prenesi, da ja ti dao, odnesi Zeidu, odnesi Amru, ti nisi odnio, jesi odnio, to sve emanet na poslu. Trebaš u 8 da dođeš na posao, svaki put 15 do 9 ili 45 minuta nije šef spava do 10, pa ne vidi me, a ja moram doći u 8. Ne vidite šef, ali ako ti je dao platu da ide od 8, ili ćeš otići pa ćeš mu reći, kasnio sam svaki dan ovog mjeseca prošlog, 45 minuta, ili ti je haram para? Nije zaradio. Ako nisu dobio od njega odobrenje, ako si dobio odobrenje, rekao ti, ne moraš, ti spava još 45 minuta, ne moraš dolaziti na posao, ti je daleko, nema nikakvih problema. Ali ako se nisam sa njim dogovorio, moga mi ono što pojedeš ti 45 minuta, sve ti haram. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men ahada amwal an-nas yuridu ada'aha, adda Allahu anhu. Ko uzme nečiji metak, pozajmicu, i želi da ga vrati, znači potreban je, međutim, nema sada, ali ima u svojoj posvijesti, u svom nijetu, inšallahu ta'ala, čim bude imao odmah vraćan, Allah će mu pomoći da vrati. وَمَنْ أَحَذَهَا يُرِيدُ إِتْلَافَهَا أَتْلَفَهُ اللَّهُ Ako je uzeo nečiji metak, želeći da ga prokocka, da ga uništi, Allah će ga uništiti. Allah će ga uništiti. I ovo, inšallah, može se uzeti pod jednim vrstom emaneta, znači ovaj, ili posebnim, da je emanet u poslu. Znači, u poslu ljudi puno gledaju. Pogotovo u tebe, brate muslimanu, kada zna da klanjaš, da se držiš Allahove vjere, da priznaješ Allah subhanahu wa ta'ala za vrhovnog suca, znači on tada gleda posebnim očima na tebe. Jer on plaho onima koji ne klanja, veli, kad ga je zapošljavao, veli, moguće da će me nekad odraditi. Međutim, tebi je dao potpuni emanet. Tebe kada je zapošljavao, pa čuo tvoj fin momak, maša Allah, onaj, i klanja i zna za Allaha, takav mi treba, on me neće prevariti. Tako? Allah ga vidi.
I onda ne do Allah da se neko od nas poigra sa tom osobinom emaneta povjerenja, pa da taj čovjek u nama vidi lošu sliku islama, teško se nama. Navešću vam jedan primjer vezano za to. Jedan imam Arab, imam u Francuskoj u jednom od islamskih centara, vozio se u javnom prevozu, da li to bio trolejbus ili tramvaj uglavnom ili onaj voz, i kaže sad naplatna unutra ono, kod šofera, kaže ja njemu dajem ne znam koliko eura, čega više, i on me vraća kusur i vraća mi kartu, ja uzimam tu sve ovako. Pogledam, ja sklonim kartu, izbrojim 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vratio mi nekoliko onih feninga više. Sad ja sjedim i ono ide prevoz, razmišljam ga. Ono u sebi. Pa veli, u osnovi on nevjernik. Veliš, radi tu za državnu firmu ili privatnu. Pojedoši nas porezima, varaju nas. Pa kažeš, uzet ću ove feninge sad da ne idem tamo na vraća. Uzet ću i stavit ću i sebi u džep. Što fali. Ono, a i oni su meni koliko sam puta kaznili i platio, nepravedno, saobraćani, vaki, naki. Veli kasnije u sebi ono, pa hajde ne moram sad sebi uzeti. Ovo nije, ovo će inšala biti javni imetak muslimana, odvojit ću sad ove feninge i kad dođem u islamski centar ima kasa, one sadake, ono, za davu, za rad za islam, pa ću tu staviti. Veli, što da to radim, kaže, nije moj metak, razumiješ. Ako su on nepravedni prema nama, nas gule, pa nećemo mi ni, musliman se. Ako razmišlja čovjek, razgovara sa sobom, tamo haseba. I pri izlazu na stanici, uzmi on te feninge i pravo šofer kaže, evo, kaže, izvolite gospodine, onaj, ovo je viška, kaže, da li ste više para nešto treba. Okrenem se šofer, kaže, znam. Ja sam ti namjerno dao, kaže, više da vidim, kaže, jel vi zaista ste povjerljivi kao što pričate muslimani, ili je to samo šuplja priča. Kaže, ukamenio se. Počeo da plače. Kaže, Allahu ekber, pa zar je par feninga moglo da bude razlog da ovaj čovjek, jel nema, hajde tad onda, posle toga reci njemu, hajde u islam, spasi se od džehennemske vatre. Nema teorije, reći, ko vi muslimani? Ja sam vas davno, kaže, ispitao. Znam ja, kaže, vas i vašu politiku. Zar je par feninga moglo da, kaže, bude sebeb da ja jednog čovjeka odvratim od islama? Znate li kolika je nagrada da uputiš nekoga ka islamu? Poznati hadis od Alije radijallahu anhu. U jednom rivajetu, kao da kao bolje da uputiš nekoga na pravi put, nego krdo crveni deva. U najjačijem rivajetu po nagradi, kaže, bolje ti je uputiti nekoga na pravi put, na put islama, nego da imaš sve što sunce obasija. Čitava galaksija znači. Zamislite, čitava galaksija, samo tvoja. Ime i prezime u opštini tamo, galaksija jednako je Zaid sin Amra. Allahu ekber. Svom amidžiću, hajde ovdje, 20 duluma, tetki gore. Kako ti još raspoređuješ, galaksija tvoja? Hoćeš na Mars, ideš na Mars. Sve ti olakšano. Bolje ti. E, zamislite sada kolika je kazna da odvratiš jednog čovjeka od islama. Ja vam neću odgovoriti. Zašto? Zato što islamu imaju duple aršine. U kojem smislu? Ako činiš blud, imaš kaznu. Na dunjaluku se bičuješ ako si momak, a ako si oženjen i udata, kamenuješ se do smrti. Nije se ispoštovala ta šerijatska kazna. Boga mi na sudnjemu danu će se povećati. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa fi bid'i ahadikum sadaqa." A da jedan od vas priđe na halal način svojoj supruzi, ma sadaku, dobro djelo. Kolike sadake kod Allaha? Allah samo zna kolike su to nagrade. A sahabi se začudiše. A jeti ahaduna šehvatehu o jekunu lehu fiha eđer, kaže poslanić. Pa zar kaže, i zato imamo nagradu. Da neko od nas ispuni svoju strast,
priđeš svoju ženu zato što imaš poždu. Ima za to nagradu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a da to učini u haramu, bi li imao kaznu? Pa bi. E, kaže, ako je učini u haramu, imaće nagradu. Ako je tolika nagrada da nekoga uputiš na pravi put, pa zamisli kolika je kazna ako ga odvratiš pravo puta. Jer to je vječnost pitanja. Zato je se onda i teško poigrati i teško s onima koji se igraju sa tekfirom. A pojma nemaju vjeri. Jer ti kada nekoga protekfiri, ti si mu rekao karta za džehennem vječno. A pojma nemaš ovamo. Prevrni, džuz amen, nema ga napola, ali on zna istinu. Ako znaš istinu, da sudiš po Kur'anu i po sunnetu, trebaš da poznaješ Kur'an i sunnet. Kako ćeš da sudiš po nečemu ako ga ne poznaješ? Ne isi. Tako da je emanet osnovna osobina za jednog muslimana. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam dadne tu osobinu prelijepu. Da nas počasti, ja Rab, počasti nas da budemo el-amin. Da imamo osobinu onih koji su znači el-amin. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da naša srca otvori kadine islamu i da nas učvrsti na njemu. Da nam proširi naša prsa, da nikada tegobu ne osjetimo, da pomogne muslimane, mu'mine, mu'minke, gdje god oni bili, da se smiluje našim mrtvima i da nas uvede u džennete sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.